Rijeka Sava ne predstavlja za sada opasa, zato što je jutro s 8 časova bio vodostaj 510 na vodomirnoj leti u Rači. Međutim, rijeka Drina iz časa u čas mijenja nivo vode, voda se stalno povećava i zadnje mjerenje ovo u 18 časova što smo mi kontaktirali sa Zvornikom bilo je oko 1556 metara kubni u sekundi sa tendencijom da ide na 1800 metara kubni u sekundi. I što je najžalosnije, to je zato što je ta kiša, taj visok vodostaj rijeke Drine uslovljava kiša između Bajine Bašte i Zvornika, enormne količine padavina koje uslovljavaju takav dotok na Zvorničku hidroelektranu, a ne uslovljavaju, ne znam, Višegrad, Gore i Bajina Bašta. I plus imamo ove lokalne bujičaste rječice, unutarnje takozvane vode, Lukavac, Drina, Lukavac, Stupanj i Janja, koje su došle do, evo, kako smo čuli večeras, već znači, može se reći da su puna im korita i mi ćemo vjerojatno cijelu noć dežurati i pratiti stanje šta se dešava. Međutim, kako padaju ove padavine, ne prestaju, znači i za sutra vjerovatno će doći do izevanja svih tih rječica i zaplavljenja još većega uz rijeku Drinu, misli se najviše na vikend naselja Amajlije i Janju.